Tu se može dovesti u paralelu centar Sarajeva i vidi kao 10 drugih općina, odnosno kanton Sarajeva vidi kao 10 drugih kanton. Ili jedan Sarajeva vidi kao 2,5 znaka. Po odnosu budžeta. Pa tebi ga tako je u budžetu. To ako onaj Vanja Pašić ludi, rekao to ne znači da... Izvini, molim, to on je profesor svjetske klase. Dobro, profesor svjetske klase. Nemojte da pričamo glupo. Izađe, pa nek se izmjeri na izboru. Dobro, ljudi, idemo s rokom. A nije mjera na izboru. Na budžetu. Izađe, premijer. Pa jebi ga bak, ima 300 euro klasa. Znaš da vrijedi? Vrijedi, dakle, to ljudi vjeruju. Pa pije bol. Ljudi vjeruju. I niko ne može osporiti njegov. To što ja mislim o bak, to nije relevantno. Jer bak, ljudi vjeruju. Da, čovjek ne vrijedi, ne bi ljudi glasao. Jednostavna čovjek. Govorimo o drugim kvalitetima. Broj nisu nevnjene brojke ovdje dovoljne za sebe, zato što se njih egzaktne su i tačne. Pa ne mogu što. Ne, ja sam sve sad na kantoru Sarajeva ima veći ponder. A taj ponder, dakle, kad sve isključili, bi bilo buđe samo ovaj njih 7. Jer stvarno misliš da Sarajeva znači nešto 7. Hajde glasaj za njega, ključi taj na 7 miliona, ne bude. Čekaj, a šta, mi smo pobili odmah da damo 7 miliona, ako me treba... A ne 7 miliona, skineš ponder. I kad, ne možeš čita ponder sad skidati, jer moraš i drugima skinuti ponder. Pa jel ti smatraš stvarno da je broj djece u školi, broj škola mjerodavan za raspodjelu javnih prihoda? Jel ti smatraš da je... Ja sam vam recu. A nije samo broj djece u školama broj. A zašto niko nije pripremio zakon? Pa nećemo o tome, jel smatraš ti da je to toliki odnos? Da je kantonu Sarajevo toliko teže nego Tuzli, da ima 2,5 puta veći budžet. Pa jes, teže, pa ovdje sve no, institucije, pa svi ovdje dolazi... A jebote, institucije je gikil notrom. Samo malo teže za gikil, za svo trovanje, primjer, Tuzla dobije 5 miliona iz federalnog budžeta koje SDP obezbije zato što je elektrana truje. Znači, to su neke sa druge stvari, ne govorimo samo o fondera. Prozor Ama, rad elektranije, dobije 25 miliona, znate li koliko je prozor Ama? Mala opština, ima budžet od 25 miliona marka. Zašto? Zato što je elektrana na njihovom podu. Dakle, to su sad neki drugi kriteriji, trovanja, okoliša, GSM licenciji i svega ostalog koji dobivaju te sredine. Taj ponder je ubačen kad je poslije rata trebalo izgrađivati kanton Sarajevo i grad Sarajevo kogledu. Nije samo kanton trebalo izgrađivati. Grad, da središ, ja se slažem, ima, treba glavni grad u početku napisati. Je li ko predložio zakon? Pa zato što isključite ljude iz stranke iz centrala, iz Sarajeva, iz svake partije, ne samo iz tvoje, iz svake druge će zastupnik dobiti. Ja nijedan, treba činjenica, niko nikada nije predložio izmjenu zakona o pripadnosti javnih prihoda i od njemu da se izjašnjava.